Sveti mučenik Sebastijan. Ovaj slavni mučenik Hristov rodi se u Italiji i bi vaspitan u gradu Milanu. U mladosti još preda se službi vojničkoj i kao naučeni izgledani hrabar omili caru Dioklecijanu, koji ga postavi za načelnika svoje dvorske garde. U tajnosti ispovedaše veru hrišćansku i moljaše se Bogu živome. Kao muž česan, pravičan i milostiv, beše Sebastijan omiljen veoma od vojnika svojih. Te god mogaše on, spasavaše hrišćane od muke i smrti. A gde to ne mogaše, on ih hrabraše, da neodstupno ginu za Hrista Boga živoga. Dva brata Marka i Markelina, koji behu u tamnici zbog Hrista i već na ivici da se odreknu Hrista i poklone idolima, Sebastijan utvrdi u veri i ohrabri za mučeništvo. Kada im govoraše da se ne boje smrti za Hrista, lice njegovo prosvetli se i svi videše lice njegovo sveto kao lice angela Božjeg. Svoje reči potvrdi Sebastijan u čudesima. Isceli od nemila Zou, ženu tamničara Nikostrata, nemu 6 godina, i privede krštenju i nju i sav dom Nikostratov. Isceli i dva bolesna sina Klavdija, vojvode, i privede krštenju Klavdija i dom njegov. Isceli od 11-godišnje podarge i nogobolje Trankvilina, oca Markova i Markelinova, i privede ga krštenju, zajedno sa celim domom njegovim. Isceli od iste bolesti i eparha rimskog Hromatija, i privede krštenju njega i sina njegovog Tivurtija. Od njih prvo postrada sveta Zoa, koju uhvatiše na grobu apostola Petra, gde se Bogu moljaše. Posle mučenja baciše je u reku Tibar. Tada Tivurtija uhvatiše i sudija postavi pred njega žar, govoreći mu da izbere život ili smrt. To jest ili da baci tamjan i pokadi idolima, ili da sam stane bos na žar. Sveti Tivurtije prekrsti se i stade bosonog na žar i ostane povređen. Potom bi posečen mačem. Nikostrat bi ubijen motkom, Trankvilijan potopljen u vodu, Marko i Markelin mučeni i kopjima izbodeni, tada Sebastijan bi izveden pred cara Dioklecijana. Car ga ukori za izdajstvo, no on reče, ja se svakda molim Hristu mome za zdravlje tvoje i za mir carstva rimskog. Car naredi da ga golog strelama streljaju. Vojnici ga dotle streljahu, dokle sve telo mučenikovo ne bi pokriveno strelama, te se više i ne viđaše od strela. I kada svi mišljaku da je mrtav, on se javi živ i potpuno zdrav. Tada ga neznabošci motkama ubiše. Postrada slavno za Hrista gospoda svoga i preseli su u carstvo nebesko 287. godine u vreme Dioklecijana cara i Gaja episkopa rimskog.